Vidjeli ste jutros i saopštenje Ministarstva unutrašnjih poslova u skladu sa procenama. Ministarstvo unutrašnjih poslova je preduzelo odgovarajuće aktivnosti. Ono što je činjenica, ja sam obavio razgovor sa ministrom unutrašnjih poslova, jeste da je Ministarstvo unutrašnjih poslova ima zaista informacije partnerskih službi iz inostranstva, a i domaćih informacije o tome da je dodat ugrožena bezbjednost predsjednika Dodika i njegove porodice i da će Ministarstvo unutrašnjih poslova naravno uraditi sve što je potrebno da se zaštiti bezbjednost predsjednika Dodika i njegove porodice. Ono što je zabrinjavajuće jeste činjenica da prema tim informacijama koje je MUP dobio da su u te prijetnje prema predsjedniku Dodiku i njegove porodici uključeni i određene međunarodne i bezbjednostne agencije i neke druge institucije, što je nama jako indikativno i zabrinjavajuće. Ono što ću ja poslije, naravno danas obaviti razgovori sa bezbjednostnim agencijama u Bosni i Hercegovini, ali i međunarodnim, i očekujem da i one izađu sa svojim stavovima, a poslije tih razgovora, ako ne budu oni izišli sa svojim stavovima, ja ću iznesti ono stavove i zapažanja i saznanja koje u ovom trenutku ima. Sasvim sigurno je da je Ministarstvo unutrašnjih poslova sposobno i u stanju bezbijediti sigurnost i bezbjednost predsjedniku Dodiku i svim građanima u Republici Srpskoj. I danas se pokazuje koliko je bila opravdana odluka predsjednika Dodika iz 2018. godine i Ministarstva unutrašnjih poslova da bezbjednost gospodina Dodika, člana predsjedništva, i dalje bude brine njemu Ministarstvo unutrašnjih poslova, a ne kako je to uobičajeno kada ste član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Informacije i najave su zaista zabrinjavajuće, ali se nadam da u toku dana ćemo, mislim da ćemo imati više informacije.